4. decembra 1912. godine potpisano je primjeri između Kraljevina Srbije, Crne Gore i Bugarske i Otomanske carevine kao poražene strane. Tada su 400.000 srpskih ratnika postali veterani, a brigu o njima preuzelo je ministarstvo vojno. Ustanovljenjem ovog praznika obezbeđuje se kontinuitet sa veteranima iz 1912. kada je Srbija angažovala 12% svog naroda, a sve materijalne i finansijske rezerve stavila u službu stvaranja Balkanskog saveza sa svojim susedima. Na kraju želim da istaknem da imamo obavezu da pamtimo i da se sećamo svih poginulih u oslobodilačkim i odbrambenim ratovima Srbije i u oružanim sukobima od 1991. do 1999. godine. Nismo ih i nećemo nikad zaboraviti, jer su svojim žrtvom ugradili sebe u bolju budućnost svih nas. Pozivam vas da im minutom ćutamo odamo poštu. Povodom Dana veterana kasarni Radomir Putnik svečano je uručen plamenac, odnosno bataljonska zastava. Proslavi su prisustvovali predstavnici organizacije rezervnih vojnih starešina, vojni penzioneri, kao i predstavnici Udruženja za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova i boračke organizacije.